U tom smislu, mislim da su sve države u ovom regionu na istom brodu. One mogu da prosperiraju jedino zajedno. Nijedna od njih ne može da poboljša situaciju bez one druge. Moraju da trguju međusobno i kao region sa Zapadom i Istokom. Srpska ekonomija. Utorak, 21.50. Na drugom programu RTS-a.